kulturni world music band Gypsy Kings by Michael Bilardo održat će koncert u hali sportova Ranko Žeravica 11. maja. Zavodljivo mešanje tradicionalnog flamenko stila sa pop i latino ritmovima učinilo je The Gypsy Kings svetskim fenomenom i pravim kraljevima muzičke scene. Njihovi hitovi Volare, Bambolero, Bailame i drugi napravit će istinski vatromet dobrog raspoloženja u Novobeogradskoj hali. The Gypsy Kings su deo nekolicine izuzetnih umetnika u istoriji muzike koji su osmislili univerzalni muzički stil. Posle 6 Grammy nominacija u kategoriji World Music, konačno su 2014. godine osvojili nagradu za album Savior Flamenco. U proteklih 28 godina grupa je išla na nekoliko svetskih turneja i prodala više od 25 miliona albuma širom sveta. Međunarodni sajam meda i vina biće održan u Negotinu 11. i 12. maja. Sajam okuplja veliki broj učesnika iz Srbije, Bugarske i Rumunije, proizvođače meda, vina, suvenira, lekovitog bilja, proizvođače prateće opreme, gastronome i sve one koji se bave prodajom, distribucijom i konzumiranjem meda i vina. Pored zvaničnog programa održavaju se degustacije i predavanja iz oblasti vinarstva i pčelarstva. U sklopu programa je ocenjivanje i proglašenje najboljeg vina na sajmu. Ceo festival je propraćen bogatim kulturno-zabavnim programom. Povodom održavanja manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, muzejske institucije u Srbiji pa i u Novom Sadu zajedničkim nastupom obeležavaju više značajnih datuma, Međunarodni dan muzeja i 13. Evropsku noć muzeja. Tim povodom spomen zbirka Pavla Beljanskog pridružit će se ovoj manifestaciji realizacijom izložbe Umetnici članovi SANU iz kolekcije Pavla Beljanskog. Tokom 10 dana, pored stalne postavke reprezentativnih umetničkih dela iz kolekcije Pavla Beljanskog, posetioci su u prilici da posete aktualnu izložbu i prisustvuju različitim pratećim sadržajima, tumačenjima postavki, kustoskim pričama, predavanjima, filmskim i muzičkim sadržajima, radionicama, a u noći muzeja publika svih uzrasta i interesovanja može da uživa u raznovrsnim umetničkim i edukativnim programima. Ova izložba u spomen zbirci Pavla Beljanskog počinje 11. a završava 20. maja. Šumadija sajam u periodu od 11. do 16. maja organizuje sajam knjiga i grafike. Očekivanja su da će ova književna manifestacija uz bogat prateći program okupiti brojne izdavače i pisce. Premijerno će biti predstavljena mnoga izdanja, a publika će imati priliku da prisustvuje brojnim diskusijama i predavanjima o književnosti i izdavaštvu, kao i da po najpovoljnijim sajamskim cenama obnovi svoju privatnu kolekciju knjiga. Očekivanja su da će ovu manifestaciju ispratiti brojna publika sa teritorije centralne Srbije uz pažljivo određenu marketinšku kampanju i obaveštenje o ponudi sajma. Sajam će zvanično otvoriti Mateja Bećković, dok će se u samom programu naći još poznatih imena. Link to Job je nastao kao društveno odgovorni projekat iza kog stoji Centar za razvoj karijere, institucija sa dugim stažom u posredovanju između poslodavaca i osoba u potrazi za poslom. Cilj manifestacije je doprinos rešavanju gorućih problema nezaposlenosti sa jedne i nedostatka kvalitetnog radnog kadra sa druge strane. Ove godine će Link to Job biti organizovan dva puta. Prolećni sajam biće održan 12. maja u banket sali hotela Jugoslavija, a jesenji sajam će se održati 20. oktobra na istom mestu od 10 do 18 sati.
Prvi internacionalni festival ukusa knjige, kafe i čokolade biće održan od 12. do 14. maja u SKCNS u Fabrici i Bulevaru Despota Stefana u Novom Sadu. Jedinstveni festival na našim prostorima okuplja oko 40 izlagača od velikih brendova kafa, čokolade i izdavačkih kuća do malih proizvođača, nezavisnih knjižara iz Srbije i regiona. Tokom tri festivalska dana posetioci mogu da degustiraju kafe, čokolade, kupe proizvode, pogledaju knjige, prisustuju interesantnim predavanjima o kafi i čokoladi, učestvuju u radionicama i na tribinama koje okupljaju goste iz Srbije i regiona. Internacionalni festival je predstavljen kroz tri ulice u kojima su izloženi proizvodi: ulica kafe, ulica čokolade i ulica knjige.